Rajko Ristić, strijelac protivgradne zaštite za područje Snagova, ovu dužnost obavlja 12 godina. Posla, kaže Rajko, uvijek ima posebnu sezoni od 15. aprila do 15. oktobra. Tada se pažljivo prate sve upute Republičkog štaba kako bi poljoprivredni usjevi na području Zvornika bili zaštićeni. Vrijeme je ovih dana bilo stabilno, te posla još nije bilo, ali je važno uvijek biti na oprezu, kaže Rajko. O, ima posla sezonski od 15. aprila do 15. oktobra. Moramo da pratimo sve situacije, imamo stanice, imamo gore spremno sve lansere, normalno kad nam javi, kad treba da budemo pripravni, da napunimo lanser, da na vrijeme odradimo posao, da zaštitimo poljoprivredu, tako da to moramo da odradimo, tu smo kući i odrađuje se, dosta smo odrađivali sve na vrijeme. Svih ovih godina strijelci protivgradne zaštite štitili su zvorničke usjeve od nevremena. Zato je njihova uloga od velike važnosti, poručuje gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović. Od uspostave protivgradne zaštite mi praktično nismo imali većih šteta osim pojedinačnih nekih incidenata kad je grad u pitanju. Na području Zvornika djeluje 10 protivgradnih stanica, za što se iz budžeta grada izdvaja 30.000 maraka.